Nuhočić! Naprijed Crna Goro. Koalicija Evropska Crna Gora. Milo Đukanović. Poštovani građani, poštovani prijatelji, koalicija Naprijed Crna Gora, Milo Đukanović će sigurno pobijediti. Pobijedit će jer građani nikada ne mogu zaboraviti vrijednosti koje je ova koalicija poklonila Crnoj Gori. A poklonila joj je mir i poklonila je državu. Ima li više od toga da se može pokloniti? Poklonili smo im mir u vremenu kada je u okruženju buktio plamen rata. Stvorili smo državu u Crnu Goru, našu kuću u kojoj živimo svi na svome i svi među svojima. Pređeni put i ostvareni ciljevi nijesu bili laki. Pređeni put nosio je mnogo rizika, zahtijevao je vizionarstvo, zahtijevao je hrabrost, zahtijevao je mudrost i sve smo to uradili i ostvarili zahvaljujući i vama, a i koaliciji koja večeras želi da dobije mandat da vas i dalje vodi u mir, u napredak, u građansku Crnu Goru koja je primjer za region. Naravno, za ovakve zadatke i za ovakve ciljeve trebalo je imati i lidera. Mi smo imali u koaliciji, imamo na sreću čovjeka koji zna samo za pobjede. Imamo čovjeka lidera koji će ostvariti i ovu zajedno sa svima nama 14. oktobra. To je Milo Đukanović. Mi u Bijelom polju razlike doživljavamo kao bogatstvo življenja. Ne doživljavamo ih kao nuždu i kao usud življenja. I zato moje i vaše Bijelo polje može biti na ponos Crnoj Gori. I jeste na ponos Crnoj Gori, a Crna Gora među etničkim skladom je na ponos regionu. Mi žalje želimo da izgrađujemo Crnu Goru po evropskim standardima. Želimo da izgrađujemo na osnovu najboljih tradicija svih naroda koji žive u Crnoj Gori. Želimo da izgrađujemo Crnu Goru u kojoj ćemo jedni druge međusobno uvažavati i poštovati. Želimo da izgrađujemo Crnu Goru sa maksimalnim stepenom tolerancije i suživota. Prolazili su Bijelom poljem mnogi politički karavani. Prolazili su karavani koji su nudili političke prevare. I danas se Bijelim poljem kreću karavani. Kako god se oni zvali, pozitivni, negativni, neutralni, bili u pozitivnoj, negativnoj ili u frontu, oni su u Bijelom polju prepoznati kao političke prevare. Poštovani prijatelji, ja želim da u najvećem broju, a vi ćete to sigurno uraditi, 14. oktobra izađete na birališta, zaokružite broj 11 i otvorite Crnoj Gori i dalje da ide putem naprijed, jer ova Crna Gora i ovi ljudi svojim rezultatima ne znaju da idu nazad. Oni samo znaju da idu naprijed. Naravno, mi samo sa vama možemo ići naprijed. Bez vas ne možemo ići naprijed. Zato 14. ne zaboravite da svi idemo naprijed. Hvala vam, naprijed Crna Gora.